الله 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 الله. Da li je dozvoljeno da osobi koja ne želi da priča o vjeri i da sluša Kur'an pusti da čuje po neku ilahiju, iako je sa muzikom, ako tako može da osobi time probudi interes za vjerom. Ma naravno da ne može. Kako će se haramom pozivati u halal? To je isto kao da kaže mladić, ima mi komšinica, plaho je hajirli. Odo ja kod nje da je pozivam u islam. I uđe sa njem kod nje sam u sobu i sjedio je pričao vazio i ovjeri. Može li? Može li poučavati Kur'an? Da bi put, da bi pozivali u vjeru ili bilo koja druga stvar koja je propisana vjerom, put do toga mora biti halal. Ne može put do nečega biti haram i da onda čovjek želi šta? Nagradu želi. Ne, jeste, do duše, učinio prijestup jedan osamio sa njom, ali ona će povjerovati i bit će vjernica, ja imam za to nagradu što sam negao u islam. Ne vrijedi. Taman kad bi znao da će uđi u islam, ne vrijedi, ti ne smiješ učiniti haram. Ti moraš halalom pozivati. Ne može čovjek počiniti nemoral, kazati neka mu tamo nemoralnica rodi dijete, pa će ga odgojiti u islamu, pa će imati nagradu za što odgojio dijete u islamu. Tako može? Pa put do halala ili do nečega što je propisano mora biti šta? Halal. Ne može biti haram. I zato to pravilo ima u šerijatu koje kaže el wasail leha ahkamul makasid. Imate, znači, sredstva moraju imati propis onoga što je šta? Propisano. Propisano je nešto halal, što je obaveza. Put do toga mora biti halal. I zato imate jedno pravilo, kaže se el gajetu tuberirul wasile. Cilj opravdava sredstvo. Je to tako u šerijetu? No, nije tako. To je tako kod njega. Meni je cilj to i kojim god načinom i putem da dođem do njega, to nije muslima, to nije kod muslimana tako. Kod nas put do cilja mora biti halal. Ne može biti haram. Tako isto je ovo. Nema osamljivanja, nema nikakvih muzika, nema pusti mu ilahiju ako već mora bez muzike, nije problem ako će ga to, ako mora biti sa muzikom, onda je to pozivanje sa haramom i to nije dozvoljeno.